Zahvaljujući učešću u konkursu Omladinski fondovi, 17 neformalnih grupa iz Obrenovca dobilo je bespovratna novčana sredstva za realizaciju svojih projekata. Projekat Omladinski fondovi realizuje se sa ciljem da doprinese učešću mladih u procesima lokalnog razvoja. 10. godina za redom kako gradska opština Obrenovac u saradnji sa Fondacijom Ana i Vlade Divac organizuje projekat Omladinski fond. Ono što moram da naznačim i što smo mi posebno ponosni i srećni je to da smo prva opština u Srbiji koja je napravila saradnju sa Divac Omladinskim fondom. Ove godine imali smo 18 prijava neformalnih organizacija gde je odlučeno da prođe 17 projekata. I ove godine za realizaciju projekata Divac fondacija je opredelila značajna finansijska sredstva, a svaka neformalna grupa je dobila novčanu podršku u iznosu do 100.000 dinara. Ukupan fond je 1.370.000 dinara. Svaki projekat ima iznos koji je tražen i onaj koji je odobren, znači svi projekti nose različitu vrednost. Probleme koje su prepoznali u svojoj zajednici mladi su opisali kroz projekte, čijom će realizacijom popraviti i ulepšati svoje okruženje. Ono što moram da naznačim i napomenem je da su svih 17 projekata mladi ljudi iz Obrenovca podneli inicijativu kako bi ulepšali svoje sredine u seoskim mesnim zajednicama, ali isto tako i kako bi završili svoje sportske klubove, svoje sportske terene, napravili neke teretane na otvorenom, ali i dečija igrališta. Nadam se da će i narednih godina mladi iz Obrenovca uzeti još više učešća i da ćemo tim pokazati da smo jedinstvena opština u Srbiji koja ima kapacitet i mogućnost za razvijanjem Divac Omladinskog fonda. Nama je posebno drago da su mladi prepoznali probleme u svojoj zajednici, što je naravno bio cilj na prvom mestu, i drago nam je da su projekti ove godine raznovrsni, od nekih uređenja parkova, terena, preko umetničkih radionica, kao i sportskih radionica koje će biti održane. Plan je da ovaj projekat traje 2 godine, ovo je prva godina trajanja projekta, također sledeće godine u isto vreme će biti održan isti projekat. Rok za realizaciju projekata neformalnih grupa koje su dobile bespovratna sredstva je 2 meseca. Tokom tog perioda predstavnici Divac fondacije i Kancelarije za mlade opštine Obrenovac pratit će realizaciju projekata.